Iako je sjelica ovdje i dalje upaljena, beskućnici u glavnom gradu od prošlog petka, 1. marta, više ne mogu da računaju na prihvatilište. Nakon dvije godine ovaj socijalni servis u Vardarskoj ulici na Koniku prestao je da radi. Iz glavnog grada su saopštili da su u prihvatilištu, čiji je kapacitet 12 mjesta, boravile najviše četiri osobe. Imajući u vidu da se za ovaj servis na godišnjem nivou izdvajalo blizu 60.000 eura, zaključeno je da je pilot projekat, iako izvanredno osmišljen i sa ozbiljnim pristupom problematici, finansijski neodrživ. U akciji za ljudska prava, međutim, kažu da su ih prilikom njihove posljednje posjete prihvatilištu krajem decembra prošle godine iz Centra za socijalni rad informisali da je ovdje boravilo i do sedam osoba. To su naveli i u pismu koje su danas uputili na adrese glavnog grada i Ministarstva rada i socijalnog staranja. Mi smo zaista jako zabrinuti jer ne znamo gdje su te četiri osobe koje su u trenutku zatvaranja prihvatilišta smještene. Oni su tu boravili, gdje su one sada ne znamo. Nemamo informaciju koje su alternative njima ponuđene, koliko će te alternative trajati. Mi čak nemamo ni informaciju na koji način će glavni grad u budućnosti voditi brigo licima koje nemaju krov nad glavom. Šta će konkretno preduzeti nije su nam odgovorili iz glavnog grada, a ranije su saopštili kako pripremaju novi koncept podrške beskućnicima. Do tog momenta ovim licima su i dalje na raspolaganju usluge koje pruža Sekretarija za socijalno staranje, obroci u narodnoj kuhinji i jednokratne pomoći kao i usluge drugih nadležnih državnih institucija. Markolović upozorava da beskućnike nije trebalo ostaviti te da iskustvo govori kako ih ima u kontinuitetu. Zato na glavni grada peluju. Da, u saradnji sa Ministarstvom rade i socijalnog staranja što hitnije i što brže nađe adekvatno alternativno rješenje bilo u vidu pod jedan plaćanja hotela, motela, pansiona i tako dalje. Po dva, obezbeđivanja manjeg prostora za smještaj beskućnika, odnosno za smještaj osoba koje nemaju krov nad glavom, ili pod tri, odstupljivanja stan, kuće koja je u vlasništvu lokalne samouprave, a za koje svi znamo da postoje, međutim ne znamo u koje, su svrhu, u koje svrhe se one zaista i koriste. Iz akcije u pismu nadlažnima ističu i da je država dužna da pokaže minimum brige o toj ranjivoj grupi kako se ne bi desilo da beskućnik kao 2012. na ulicama Podgorice izgubi život pokušavajući da se ugrije.